Minulog vikenda Društvo za razvoj kreativnosti u Soko Banji organizovalo je konferenciju, završnu konferenciju u okviru projekta Seoske žene na potezu. Ovaj projekat inače naša organizacija realizuje u partnerstvu sa lokalnom samoupravom u Aleksincu od aprila prošle godine i evo završava se u aprilu ove godine. Završna konferencija bila je povod da se sumiraju rezultati, da se porazgovara o svim aktivnostima koje su realizovane od početka projekta do danas i ovom priliku samoj konferenciji prisustvovale su predstavnice udruženja iz Aleksinačkih sela koja su inače formirana tokom projekta. Tu su bile žene iz Bovna, iz udruženja žena Jezero, zatim žene iz Kormana, iz udruženja žena Nada, žene koje su sada i u kulturno-umjetničkom društvu u Kormanu, žene iz neformalne grupe žena Tešica, koja se zove Super žene Tešica, zatim su tu bile žene iz Vakupa, iz Trnjana i tako dalje. U svakom slučaju ovo je bila jedna dobra prilika da se porazgovara o svemu što je do sada urađeno, razmijenjena su iskustva, bilo je reči o svim projektnim aktivnostima u kojima su žene iz Aleksinačkih sela pomenutih, a iz nekih drugih, učestvovale od samog početka projekta. Bilo je reči o studijskoj poseti u Vojvodini, o utiscima prilikom poseta tamošnjim udruženjima, zatim o trenzima koji su realizovani u cilju jačanja kapaciteta seoskih žena. One su tada naučile da pišu projekte, čak su kasnije njihova neformalna udruženja uspjele da dobiju i donacije od fondacije Trag, čak dva udruženja. Bilo je reči i o realizaciji istraživanja, o postignutim rezultatima, a naravno i o formiranju udruženja. Umjesto jednog udruženja, koliko je bilo planirano, tokom projekta formirana su dva formalna udruženja, a na putu je da se i treće udruženje također formalno organizuje, to je udruženje žena u Tešici. Bilo je ovo jedno divno iskustvo. Na ovoj samoj konferenciji učestvovale su naravno i neke druge žene, kao što je na primjer odbornica, zatim predstavnici institucija, bili su tu mediji i eto, pri kraju samog projekta mogu samo da kažem da smo izuzetno zadovoljni ostvarenim rezultatima u projektu Seoske žene na potezu.